sladko. You want? No, finish one. Ne znam šta je ovo dok ne vidim izblizu. Šta ti Slavic, nema šta. A ne, na TV evo zgleda, sporije. Sporije na TV evo. Sve brzine. Ovo, šta reći? Samo što sam trebao vam provati. Reći svoje mišlje. Za dnevnik u 7. Aj opet, za dnevnik u 7.